Poreska uprava Srbije objavila je da je u toku uručenje rešenja za uplatu doprinosa za obavezno socijalno osiguranje poljoprivrednika za 2020. godinu za osiguranike kojima se obaveze utvrđuje rešenjem poreskog organa. Mesečna osnovica doprinosa za obavezno socijalno osiguranje za osiguranike poljoprivrednike u iznosu od 25.801 dinara, kao i godišnja osnovica doprinosa za obavezno socijalno osiguranje za osiguranike poljoprivrednike u iznosu od 309.612 dinara, utvrđene su na osnovu Zakona o doprinosima za obavezno socijalno osiguranje i iznosa najniže mesečne osnovice doprinosa za obavezno socijalno osiguranje za osiguranike poljoprivrednike. Navedeno je u saopštenju koje je danas objavila Poreska uprava. Stopa doprinosa za obavezno penzijsko i invalidsko osiguranje iznosi 25,5%, a stopa doprinosa za obavezno zdravstveno osiguranje je 10,3%. Godišnji iznos doprinosa za obavezno socijalno osiguranje za 2020. godinu obveznik plaća u jednakim tromesečnim ratama u roku od 45 dana od dana početka tromesečja, i to 15. februara, 15. maja, 15. avgusta i 15. novembra.